U februaru naredne godine 30 romskih porodica uselit će se u nove kuće, a još 15 romskih porodica koje već žive u Fruškogorskom naselju dobit će pristup vodovodu, kanalizaciji, gasovodu i prilazni put. Danas je u prisustvu predstavnika resornog ministarstva i Staropazovačke opštine položen beton u temelje. Želim da kažem da i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, također Ministarstvo finansija, koje je također ovdje prisutno, će da uvek daje podršku za ovakve projekte, za ovakve inicijative i za opštine koje su efikasne i koje su brze u pripremi i sprovođenju projekata. Ključeve novog doma dobit će porodice koje ispune kriterijume javnog konkursa koji je u fazi izrade, a prednost će imati stara lica i porodice sa decom školskog uzrasta. Očekujemo vrlo uskoro i da se otvori konkurs. Ono što će biti nekako najosnovniji kriterijum da to bude domicilno stanovništvo sa najmanje 36 mjeseci, možda i više prebivališta na našoj teritoriji. Šta ovaj projekat znači onima kojima se rešava stambeni problem? Znači, mnogo znači, pošto mi smo ljudi koji nemamo kuća, imam sinčića, imam muža, bez posla. Vrednost projekta je više od 1 000 000 evra, 85% finansira Evropska unija, dok lokalna samouprava za kompletnu infrastrukturu ima udeo od 15% sredstava. Nastavit ćemo ovakve programe, pa narednog puta drugi 30. Znate da imamo program i za izbegle i prognane, za socijalni program, isto izgradnje veliki broj stanova. Mislim da ove godine i naredne godine će biti zaista veliki broj. Ako sve zajedno uzmemo u obzir, preko 250 porodica će biti zbrinuto krovom nad glavom. To je zaista veliki uspjeh za sve nas. U Staroj Pazovi nezvanično živi više od 1500 Roma i oko 400 porodica, a većina njih u izuzetno teškim ekonomskim uslovima bez rešenog stambenog pitanja.